Od ponoći 3. januara na snazi su nove mjere za ulazak u Crnu Goru. Kako je za radio televiziju Herceg Novi kazao zamjenik komandira stanice granične policije Petar Radović, nije zabilježeno vraćanje putnika. U suštini one su kao i ranije uz dodatne mjere posjedovanja PCR testa ne starijeg od 72 sata ili negativnog testa ne starijeg od 48 sati, kao dodatak onim osnovnim mjerama da su prethodno vakcinisani odgovarajućim brojem doza ili da su preležali koronu, da posjeduju potvrdu za to da su preležali ne stariji od 180 dana, odnosno pola godine, niti mlađu, tako da se izrazimo, 10 dana. Tokom prošle godine Debeli Brijeg bilježi najveći promet putnika i vozila. 1.242.000 putnika i oko 441.000 vozila, što je veliko smanjenje u odnosu na 2019. kada je zabilježeno blizu 3 miliona, tačnije 2 miliona i 900.000 putnika i 750.000 vozila. Granični prelaz Sitnica je ove godine prešlo 989.000 lica i 347.000 vozila, što je također značajno smanjenje u odnosu na 2019. kada je taj granični prelaz prešlo 1.193.000 lica i 368.000 vozila. Najmanje smanjenje prometa u odnosu na 2019. godinu bilježi granični prelaz Sitnica. Kada su lica u pitanju 17%, a vozila samo 5%. Granični prelaz Kobila također bilježi smanjenje. Ove godine taj granični prelaz prešlo oko 174.000 lica i 64.000 vozila, za razliku od 2019. kada je prešlo 300.000 lica i oko 100.000 vozila. Sezona je standardno period kada su granični prelazi najfrekventniji. U periodu od 1.6. do 30.9. realizuje se oko 2/3 ukupnih prelazaka na godišnjem nivou. Debeli Brijeg je standardno najprometniji granični prelaz i u Crnoj Gori, ne samo u ovoj opštini. I period oko katoličkog Božića, od predkatolički Božić, je značajno pojačan promet na ovom graničnom prelazu, otprilike na ulazu u Crnu Goru. Nakon novogodišnjih praznika taj intenzitet se pojačava na izlazu. Tokom novogodišnjih praznika neznatno je povećan promet, jer se ne može upoređivati sa 2019. godinom, kazao je Radović. Bolnica Meljine je već 2 godine u stečaju, a kako je za radio televiziju Herceg Novi rekla direktorica Olivera Elez, još uvijek nema nikakvih pomaka u rješavanju statusa ove ustanove. Ministarstvom smo komunicirali u smislu našeg uključivanja u pomoć zbog epidemiološke situacije u Crnoj Gori, tako da sam, kao što sam već navela, mi smo se uključili na ovaj način jer nismo bili u mogućnosti da otvorimo COVID odjeljenje, ali smo mogli na ovaj način da rasteretimo zdravstveni sistem Crne Gore. Međutim, naš status je i dalje isti, znači bolnica u stečaju, sa neizvjesnom budućnošću, sa neizvjesnim financijskim obezbeđenjem, sa hroničnim nedostatkom kadra, upravo zbog ovakvog nerješenog statusa. Kako bi pokušali naći rješenje, iz bolnice su inicirali sastanak sa predsjednikom opštine Herceg Novi i direktorima zdravstvenih ustanova u Herceg Novom. Cilj je bio rješavanje ne samo bolnice Meljine, ne rješavanje cjelokupnog zdravstvenog sistema u Herceg Novom, koji je trenutno sav u otežanim okolnostima. Grad Herceg Novi je jasno postavio potrebu za ovom bolnicom i da dio svog funkcionisanja grada je baziran na prisustvu ove bolnice, kako zdravstvenog turizma, tako i ostalih turističkih kompleksa, a da ne kažemo obezbeđivanja osnovne zdravstvene zaštite za sve građane Herceg Novog. Tako da je ta potreba jasno izražena. E sad, tu potrebu, odnosno očuvanje bolnice, treba na neki način definisati i na neki način dovesti do kraja. Da li će to biti putem uključivanja ove bolnice u javni zdravstveni sistem ili nalaženje nekog drugog modusa,
To je već nešto što trebaju određene institucije ove države da odluče. Epidemiološka situacija među kadrom i pacijentima je za sada povoljna. Imali smo jednu medicinsku sestru koja je bila COVID pozitivna, ona već izlazi iz izolacije, bila je bez ikakvih značajnih simptoma, u dobrom opštem stanju. Jedan pacijent kome smo tražili PCR radi upućivanja u klinički centar na invazivnu dijagnostiku je dobio pozitivan nalaz, te on otpušten na kućno liječenje, također bez simptoma. Ostali pacijenti su testirani na drugi, treći dan ih testiramo ponovo. Svaki pacijent se prije prijema u bolnicu testira brzim antigenskim testom. Sada smo ih zbog ove situacije testirali na drugi, treći dan, svi su negativni. Nedostatak kadra problem je u svim odjeljenjima bolnice Medine, međutim posebno je izražen na internom odjeljenju gdje je obustavljen post-covid program i redukovan broj postelja. Cjevovod na Hercegnovskoj rivijeri od Zmijica do Kamenara, koji je u vlasništvu regionalnog vodovoda, je u jako lošem stanju, ukazao je tehnički direktor vodovode i kanalizacije. Kad je pitanju regionalni vodovod i sami cjevovod, mogu da kažem na lokaciji Bijeloj, on je u veoma lošem stanju, to su kilometri cjevovoda. Mi smo radili jedan monitoring ili unutrašnje snimanje samoga cjevovoda, gdje smo otkrili na nekolike pozicije oštećenje samog tog cjevovoda. Sanacija takvog jednog velikog infrastrukturnog, da se izrazim, cjevovoda je veoma, veoma komplikovana. Postoji više metoda kojima bi se mogao sanirati ovaj cjevovod duž rivijere. Najbolje bi bilo klasična zamjena cijeloga cjevovoda, znači iskop nove trase, polaganje novog cjevovoda, ali to su već milionski iznosi, kažem, radi se o kilometrima cjevovoda. Unutrašnja sanacija cjevovoda, znači tačkasto, znači idete zonski po zonski, metar po metar, ono što se kaže. Vidjet ćemo, radimo na tome, znači kažem, radili smo snimanje unutrašnjosti samog cjevovoda gdje smo uočili velike, velike anomalije u njegovom funkcionisanju. Sad za neke dalje aktivnosti moramo se koordinisati sa regionalnim vodovodom, imamo neke planove. Trenutno je u nadležnosti regionalnog vodovoda sami cjevovod koji prolazi, ali korištenje je, koristi ga vodovod i kanalizacija Hercegnovi. Najavljena je izgradnja kanalizacione mreže kroz Kutsko polje, čime bi se zaštitilo izvorište Opačice. Kanalizacija mreže kroz Kutsko polje zahtjeva izradu jednog projekta. Znači, ali prevashodno bi trebalo uraditi priključenje od doma penzionera, znači to blizini nas, nekih možda 20-30 metara od nas, pa do magistralnog voda, znači potrebno je prvo uraditi taj pojas pa da bi se moglo onda i uzvodno raditi nova kanalizacija. Kanalizacija je prijeko potrebna da bi se zaštitilo samo vodoizvorište, jer je ono napadnuto sa svih strana izlivanjem septičkih jama u njega. Simović je istakao i brojne aktivnosti na uređenju objekta izvorišta Opačica. Ali stvarno smo radili na uređenju samog izvorišta kako bi se dobila i upotrebna dozvola za to izvorište, jer je ono isto bilo godinama, neću kazati zapušteno, ali u nekom malo lošijem stanju, tako da smo radili na zamjeni bravarije, radili smo na krečenju, na uređenju ograde zaštitne, na zamjeni cijele kompletne armature u sklopu pumpne stanice i ja se nadam na jedan kratan način smo odgovorili tome zadatku. Podsjećamo, u Hercegnovskom preduzeću vodovodi kanalizacije očekuju da će tokom naredne godine na kanalizacionom sistemu otpočeti sa primjenom metode biološkog prečišćavanja pomoću algi. U opštini Kotor u ovoj godini planirana su ulaganja u visini od 18,5 miliona eura, od čega je 6,5 miliona predviđeno iz budžeta opštine, dok su ostala sredstva obezbijeđena kandidovanjem projekata kroz budžet države, kazao je prvi čovjek grada Vladimir Jokić. U narednu godinu ulazimo potpuno spremni za realizaciju najvećih infrastrukturnih projekata. Od strane države je planirano nekih 12 miliona eura ulaganja u naš grad, od strane opštine je planirano tih 6,5 miliona eura, dakle očekujemo da će naredna godina biti godina kapitalnih investicija i da će Kotor postati gradilište kada je u pitanju infrastruktura i kada su u pitanju svi oni projekti koji su od
velikog značaja za našu opštinu. Jokić kaže da je planirano da se u Grblju počne sa izgradnjom vodovode mreže, planirana je rekonstrukcija puta kroz Gornji Krbalj, a započeće se i sa procedurom za izgradnju dječjeg vrtića. Počinjanje procedure izgradnje dnevnog centra za djecu sa smetnjama u razvoju u Kotoru, više milijonsko ulaganje u BDM-e, započinjanje procedure izgradnje fiskulturne sale u osnovnoj školi Ivo Vizi na Prčanju, izgradnja saobraćajnice Ivo Brkanović u Škaljarima, izgradnja saobraćajnice oko školskog centra u Dobroti. Planiramo da u Risnu dom kulture stavimo na javni poziv kako bi ga dali u dugogodišnju koncesiju. Ono što također posebno volim da naglasim, posebno želim da naglasim, jeste činjenica da smo stvorili gotovo sve formalno pravne preduslove za početak izgradnje stanova za sindikate i za zaposlene u državnim ustanovama i u opštinskim ustanovama na teritoriji Grblja. Ipak možda najvažniji projekat čija realizacija bi trebala da krene ove godine je izgradnja žičare Kotor-Lovćen. Dakle, potpisan je ugovor o koncesiji, potpisan je ugovor o izgradnji. Već smo ušli u to da se stvore i pretpostavke da se krene sa gradnjom. Neki je plan, dakle, ali da me tu ne uzimate strogo za riječ, sve zavisi od, vidite i sami, 1000 faktora koji su okolo, ali neki je plan da već u aprilu mjesecu na samom licu mjesta imamo, da kažem, polaganje kamena, temeljca te buduće investicije. Od momenta započinjanja radova rok je da se završe godinu dana, imamo ozbiljnog investitora, dakle Leitner kao jedna od najvećih svjetskih kuća, ako ne i najveća svjetska kuća koja se bavi time, je izuzetno zainteresovana za ovaj projekat, izuzetno zainteresovana za njegov uspjeh i ja sam uvjeren da ćemo u maju 2023. godine moći da pustimo žičaru u rad. Jokić istakao i projekte gdje opština nije direktni investitor, ali pruža podršku. To je izgradnja novih hotelskih kapaciteta na teritoriju opštine Kotor. Očekujemo već početkom godine početak izgradnje hotela na Urcu, očekujemo početak radova na hotelu Teuta u Risnu, u toku su radovi na poziciji Markovog rta u proširenju hotelskih kapaciteta, što će sve dovesti do toga da u narednim godinama imamo značajne hotelske kapacitete u našem gradu i da možemo na pravi način da razvijemo nešto više. Vladimir Jokić očekuje da će ova godina biti godina kapitalnih investicija i da će Kotor postati gradilište kada je u pitanju infrastruktura i projekti koji su od velikog značaja za opštinu. Uprava prihoda i carina naplatila je u prošloj godini 1,09 milijardi eura poreskih prihoda, saopštila je vršiteljka dužnosti direktorice te institucije Milena Petričević. Ona je navela da su u strukturi naplate najviše zastupljeni prihodi Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja 29,11%, porez na dodatnu vrijednost 24,28%, dok porez na dohodak građana čini 15,69%. Bruto naplata carinskih prihoda iznosila je 776,53 miliona eura, od čega su najviše zastupljeni PDV pri uvozu i akcize, a u manjem procentu carina, zatim porez na kafu. Uprava prihoda i carina u prošloj godini inicirala je i Privrednom sudu podnijela 15 predloga za pokretanje stečajnog postupka na ukupan iznos duga od oko 29,3 miliona eura. Istraživanje Unije srednjoškolaca Crne Gore pokazalo je da je 93% anketiranih učenika srednjih škola stava da časovi i u drugom polugodištu treba da traju 30 minuta. Istraživanje je sprovedeno od 29. decembra do 2. januara, a učestvovalo je preko 30% ukupnog broja crnogorskih srednjoškolaca, odnosno 7752. Udruženje roditelji uputilo je dopis Institutu za javno zdravlje da školski čas od početka drugog polugodišta traje 45 minuta, dok će stav Instituta za javno zdravlje biti poznat nakon praznika. Imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju koja će po riječima struke u narednom periodu biti i gora, ne vidimo prostora za dodatno izlaganje djece riziku usred boravka u školi. Pored toga, treba uzeti u obzir da je preporuka instituta još od početka školske godine da djeca preko 2 sata ne bi trebala da budu sa maskama, pa vraćanje u normalu u ovom periodu može biti preveliko opterećenje za učenike, navodi Unija srednjoškolaca. Obrazlažući svoje stavove, srednjoškolci navode i da će biti problem da se naviknu da toliko budu na nastavi nakon ovoliko dugog vremena vanrednog rada, dok eventualno uvođenje časova od 45 minuta ne bi bilo loše, ali tek od naredne školske godine.
Nadaju se da će radna grupa za organizaciju i praćenje vaspitno-obrazovnog procesa u periodu trajanja pandemije imati uskoro sastanak na kojem će biti razmotreni svi zahtjevi da bi na vrijeme imali model nastave koji će zadovoljiti sve aktere, kako učenike, tako i nastavnike i roditelje. Još jedna akcija volontera azila Herceg Novi okončana je uspješno, a napuštenim psima koji su novi dom dobili na Dizdarici odnijeli su hranu, ali i sjeno kako bi im noći bile toplije. Slađana Kovačević, volonterka sa stažom dugim 15 godina, zahvalila se građanima koji se redovno odazivaju svim akcijama i koji su obezbijedili ćebad za napuštene pse. Ističe da će psima biti mnogo toplije i uz sjeno koje su volonteri platili, dopremili i rasporedili. Također navodi i da su skupili novac i nabavili vreće granula koje su ostavili u azilu. Volonteri svakog vikenda odlaze u azil, čiste prostor gdje borave psi, peru ćebad posebnim aparatom i stavljaju je na sušenje, hrane pse i šetaju ih. Tokom godine nabavljaju lijekovi i higijenska sredstva i organizuju akcije udomljavanja štenaca. U azilu trenutno boravi oko 100 pasa. Gost novogodišnjeg izdanja Sportske sedmice, Milivoj Dukić, najbolji je drličar Crne Gore. Dukić se u emisiji posebno osvrnuo na učešće na olimpijadi u Tokiju i osvojio na prvo mjesto u jednoj od regata. Ostavio sam zaista fantastičan utisak gdje je kruna svega toga bila pobjeda na drugoj olimpijskoj regati, koja zaista bilo nevjerovatna stvar, i osjetiti tako nešto je bilo, mislim, nešto što čemu svaki sportista sanja. I bar eto u toj jednoj regati mogao sam dostignuti sad taj ponos i šta zapravo znači olimpijske igre i koliko je sav taj trud koji sam uložio tokom, mogu slobodno reći, 20 godina da se tom jednom regatom i tim dobrim jedrenjem na olimpijskim igrama se nekako vratilo. I sam dosta često nisam svjestan koliko energije ulažem da bi se uopšte našao u cijeloj ovoj priči, a kamoli nastupio na olimpijskim igrama i pobijediti jednu regatu. Mislim, zaista to je nešto nevjerovatno. I te emocije i taj osjećaj koji sam tamo doživio. Tako se sve nekako poklopilo da ta druga regata koju sam pobjedio je išla direktno emitovana je direktno na televizijskom programu. To je jedina regata koja je bila snimana. I eto, tako se poklopilo da pobjedim tu regatu gdje maltene cijeli jedričarski svijet i šire čak pratio tako nešto. I to je nešto što ću definitivno pamtiti do kraja života. Milivoj Dukić već utorak počinje sa pripremama, a ove godine učestvovaće na svjetskom i evropskom prvenstvu. Razgovor sa našim olimpijcem Milivojem Dukićem možete pogledati u emisiji Sportska sedmica večeras od 20 sati.